Danas je škola podmlađena sa đacima prvacima. Mi smo dva odeljenja upisali. Znate da je na nivou grada bilo manje dece za polazak u prvi razred, tako da imamo 44 prvaka. Adaptirana je fiskulturna sala još prošle godine, tako da deca sad imaju dobre uslove za nastavu fizičkog vaspitanja. Kao što vidite, i dvorište je uređeno, ostale su još neke finese. Prva faza dvorišta u iznosu od 27 miliona je urađena, zahvaljujući gradskoj upravi i zahvaljujući Ministarstvu privrede. Ostalo je da se uradi ograda i još neke finese.